Volonteri Zrenjaninskog Crvenog krsta svakodnevno su angažovani tokom vakcinacije i revakcinacije građana. Od početka vakcinacije aktivno ih je više od 30. Pored toga, učestvuju i u drugim aktivnostima ove organizacije. Eleonora Horvat nam se javlja uživo iz Zrenjanina. Eleonora, gde su volonteri Crvenog krsta Zrenjanina bili angažovani u prethodnom periodu i koje su tu aktivnosti predviđene za naredni period? Tako je, volonteri Crvenog krsta iz Zrenjanina od početka epidemije skoro svakodnevno su na terenu, a više o njihovim aktivnostima reći će nam sekretarka Crvenog krsta iz Zrenjanina Aleksandra Tanasijević. Dobar dan. Koliko volontera je trenutno angažovano na vakcinaciji? Koji su zapravo njihovi zadaci? Ukupno 37 volontera, mladih volontera Crvenog krsta Zrenjanin je do sada angažovano na vakcinaciji. Oni su raspoređeni svakodnevno u dve smene i grupe broje u proseku od 5 do 7 volontera po svakoj smeni. Zadatak tih mladih ljudi je pre svega da mere temperaturu građanima koji dolaze na vakcinaciju, potom da sprovode sve potrebne mere zaštite, da vode račune i da pripomažu pri evidenciji sugrađana. Tako da su ovi mladi ljudi još jednom pokazali zaista da njihovo angažovanje ima veliki i ogromno značaj za naše sugrađane u lokalnoj zajednici. Podsjetiću, vakcinacija je počela 27. januara u Zrenjaninu. Od prvog dana i naši volonteri su prisutni na vakcinalnom punktu u Zrenjaninskoj hali Medison sa osnovnim ciljem da se pruži podrška pre svega Zrenjaninskom domu zdravlja u procesu vakcinacije i sa željom da svi građani koji dođu na vakcinalni punkt u što kraćem vremenskom periodu budu vakcinisani uz sve potrebne mere zaštite i najbezbedniji način. I u prethodnom periodu ste imali razne aktivnosti. Šta su zapravo radili sa volonteri? U prethodni period je nekako bio značajno obeležen uz naravno ovu podršku imunizaciji i posvećen našim korisnicima u stanju socijalne potrebe. Naime, u toku je podela humanitarne pomoći i volonteri su izuzetno angažovani u toj podeli. U pitanju je humanitarna pomoć koja se sastoji od paketa sa osnovnim životnim namirnicama i od paketa sa sredstvima za higijenu. Oni su namijenjeni našim najugroženijim porodicama. Naši volonteri će 500 takvih porodica obići do kraja ove akcije i odneti im ovu pomoć koja im je najneophodnija. Ti paketi će otići u porodice u gradu, ali u najvećem broju će to biti porodice u naseljenim mestima, jer smo ovog puta opredelili da je ta pomoć najpotrebnija zapravo njima. Pomenuću samo da je ova donacija posredstvom Crvenog krsta Vojvodine obezbeđena od Direkcije za robne rezerve Autonomne pokrajine Vojvodine. Akcije dobrovoljnog davanja krvi su redovne, njih je već bilo od početka godine. Šta je plan za april? Plan za april su četiri akcije dobrovoljnog davanja krvi su planirane. Prva će uslediti evo već u četvrtak 8. aprila, potom ćemo organizovati akcije 13., 22. i 29. aprila. Od početka godine bilo je 9 akcija, ukupno od toga 8 redovnih, jedna vanredna u kojoj smo omogućili našim sugrađanima da u toku popodnevnih časova daju krv, naravno za sve one koji su zauzeti i to ne mogu da učine u toku prepodneva kako je uobičajeno. Čak preko 480 ljudi se odazvalo našem apelu i pozivu, 415 jedinica krvi je skupljeno od početka godine i izuzetnu zahvalnost dugujemo svim onima koji su se odazvali našem apelu, apelu Crvenog krsta, koji su u ovim zaista specifičnim vremenima došli u vreme epidemije kada je nemali broj zaraženih u gradu Zrenjaninu, kada je veliki broj ljudi u izolaciji i svi ti ljudi su prinuđeni da odlože davanje krvi na neki vremenski period. I trenutno vam je u toku i konkurs Krv život znači? Konkurs Krv život znači, privodimo kraju. Izuzetno smo prijatno iznenađeni pristiglim brojem radova. Veliki broj radova je stigao kako likovnih, tako literarnih. Ima tu i filmića, kratkih urađenih na ovu temu iz osnovnih i srednjih zrenjaninskih škola. Osnovna ideja konkursa koji realizujemo već godinama unazad jeste da nam posluži da podignemo svest najmlađih, znači naših osnovaca i srednjoškola, o potrebi dobrovoljnog davanja krvi i na taj način motivišemo one najmlađe naše sugrađane, a buduće dobrovoljne davaoce krvi. Hvala lijepo na ovom razgovoru, a nama ostaje da pozovemo sve naše sugrađane da se odazovu na ove akcije dobrovoljnog davanja krvi. Studio.